toku aprila 2014. godine, Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije odobrilo je projekat Letnja škola glume za mlade na teritoriji opštine Rača. Cilj projekta je edukacija mladih u oblasti glume i realizacija radionica glume koje kao finalni rezultat imaju pripremu predstave koja će premijerno biti prikazana u subotu 23. augusta 2014. godine u velikoj sali Kulturnog centra Radoje Domanović u Rači sa početkom u 20 časova. Ovom prilikom pozivamo sve građane da prisustvuju premijernom prikazivanju predstave Kako sam zavoleo fudbal i ujedno se zahvaljujemo mladim glumcima koji učestvuju u realizaciji ovog projekta, opštine Rača i Ministarstvo omladine i sporta Republike Srbije uz pomoć čijih sredstava se projekat realizuje na teritoriji naše opštine.